Stroj za izradu plastičnih vrećica može proizvesti vrećicu majice, torbu za kupovinu. Vreća za smeće, ravna otvorena vreća, vreća za smeće. Materijal za valjanje. Stroj za izradu plastičnih vrećica u 2 linije. Bambusova zavjesa. Senzor. 2 seta brtveni nož. Podesivi držač za brtvenu liniju. Gumeni valjak. Dvoslojni film. Oštrica za rezanje. Statički eliminator. Stroj za plastične vrećice također može proizvoditi LDP vreću, HDP vrećicu, PP vrećicu, biorazgradivu vrećicu. Brzina stroja računala za upravljanje plastičnom vrećicom. Kraljevski stroj profesionalni proizvođač. Stroj za izradu plastičnih vrećica, stroj za brtvljenje odozdo. Stroj za bočno brtvljenje, biorazgradivi stroj za vreće. Pozdravljamo vaš upit.